Pogledao sam i Sine sve svete, Gospod sa neba na zemlju pogleda, da čuje uzdisanje služenja, da odreši sinove usmrćenih, da bi objavili ime Gospodnje na Sionu i hvalu njegu u Jerusalimu, da su sa veru narodi zajedno i srednjo i slugu svoji, dostanit će se, i seme njihovo će do veka dobro napredovati vi, Gospode spržite među Boža Otaca naših, da su im moje i trebno odlica sile Tvoje, jer niko ne može stajati pred veličanstvom slave Tvoje, jer pomošljiva je žestina Tvoje grešnicima, a neizmjerna je i neispitiva mi.